Nakon što su poslanici, ministri i pomoćnici ministara u Savjetu ministara BiH iz Republike Srpske odlučili da ne prisustvuju jučerašnjem zasjedanju predstavničkog doma parlamenta BiH, SDS-ovi ministri u Sarajevu ipak su učestvovali u telefonskoj sjednici Savjeta ministara. Zamjenik ministra za ljudska prava i izbjeglice Predrag Jović čak je prisustvovao i početku sjednice predstavničkog doma, što je navedeno i u zapisniku sa sjednice, objavljenom na zvaničnom sajtu Parlamentarne skupštine. Jović za našu televiziju to demantuje. Mi smo demant poslali, Blic je prvi objavio, znači nisam ja uopšte bio na parlamentu. Trica je bolesna bila i ona je poslala dopis u parlament da ću ja biti umjesto nje. I on je to pročitao i neko je od medija prenio da sam ja bio. Nisam ja bio uopšte na parlamentu. Znači mi smo bili u klubu SDS-a i niko nije ulazio, nisam ja ulazio. Šta je radio zamjenik ministra SDS-a? On je došao, dakle, na sjednicu. Također, šta se desilo kad je Mirko Šavić pristao da učestvuje u telefonskoj sjednici Savjeta ministara koja se održala u povodu problema oko izdavanja pasoša? Dakle, sve radi. Ono što je trebalo da predstavi javnosti, da je to svi učestvuju, pokazalo je da predstavnici, odnosno poslanici u predstavničkom domu nisu učestvovali, svi ostali na svojim mjestima rade.